Prvo, ponosni smo kao opština Prijepolje što smo investitor u najkraćem mogućem roku što je bilo do nas da izdamo građevinske dozvole koje su vezane za opštinu Prijepolje. Drugo, vrlo važna stvar je da su građani dobili nove puteve ovde koji mogu dolaziti do svojih imanja i građani mesne zajednice Žitin takođe mogu koristiti ovaj put. Evo, mi ćemo posle kasnije obići i neke druge puteve, da je to opština finansirala sama, to su ogromna bi bila sredstva za opštinu Prijepolje i mi kroz ovu investiciju smo dobili mnogo u izgradnji infrastrukture kroz našu opštinu.